Ulice 15. maj i 15. avgust danas su izvanično završene. Nakon rekonstrukcije koja je trajala nešto više od godinu dana, radovi su završeni pre roka. Radove je preko Uprave za kapitalna ulaganja finansirala pokrajinska vlada. Ove dve ulice daju novi život našem gradu, sa jedne strane. Sa druge strane, poznato je da dobra uređena putna infrastruktura, dobre uređene ulice su glavni preduslov za dolazak investicija, za podizanje privrede, za građenje novih proizvodnih pogona i to je na kraju krajeva i naša politika. Otvaranju rekonstruisanih ulica prisustvovao je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović, koji se zajedno sa predsjednikom opštine provozao fijakerom delom ulice. On je tom prilikom podsjetio da uspješna saradnja pokrajine i opštine Ruma se ogleda u brojnim projektima koji su do sada realizovani. Mi smo zajednički radili u proteklih 5 godina, rekonstruisali brojne ulice u Rumi i glavnu i ove dve ulice povodom kojih smo se danas okupili, čini mi se Sremsku ulicu i Miloša Crnjanskog. Radili smo na zajednički na industrijskoj zoni u Rumi, što je veoma važno jer je ključ uspeha Rume i ključ uspeha svake naše opštine zapravo u zapošljavanju, u novim radnim mestima, u novim fabrikama Ruma u tome prednjači. Rekonstrukcija ulica podrazumevala je potpunu zamenu svih podzemnih instalacija, zatim novi kolovoz, trotoar, ivičnjake, rasvetu, kolske prilaze. Ukupna vrednost investicije je 320 miliona dinara. Povodom otvaranja ulica upriličen je prigodan kulturno-umetnički program u izvođenju ansambla narodnih igara i pesama Branko Radičević iz Rume.